Nemački kancelar Olaf Scholz obratio se sinoć na zajedničkoj konferenciji za medije i pozvao na mirno rešenje sukoba između Beograda i Prištine. Za mene je veoma važno da situacija dodatno ne eskalira između Srbije i Kosova. Želimo mirno rešenje i tome smo veoma posvećeni. Nemačka, Francuska i Italija su posebno aktivne po tom pitanju, rekao je Scholz na zajedničkoj konferenciji za medije sa bugarskim premijerom Nikolajem Denkovim u Berlinu, prenela je agencija Anadolia. On je dodao da će se o situaciji na Kosovu razgovarati u četvrtak i petak, kada će se u Granadi u Španiji na samitu Evropske političke zajednice sastati lideri iz skoro 50 evropskih zemalja. Samitu će između ostalog prisustvovati predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kao i predsjednica privremenih prištinskih institucija u Prištini Vjosa Osmani. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.